Srbije kupuje se oko dovršenog trafnice i kupu spedeva 1924. Šef stručnog štaba Smederevaca, Saša Vičević, na terenu izvela sledeći sastav. Gol, broj 5, Miroljub Kostić, broj 8, kapitan Nikola Stojković, 10, Nikola Dimitrijević, 11, Aleksa Marković, 15, Petar Panić, 18, Vladimir Milić, 22, Miloš Ožegović, 23, Stefan Stevanović, 24, David Ivić, 26, Miloš Radivojević. Na kopu za rezervne igrače su Jović, Čorković, Jovanović, Vujičić, Ličić, Radić, Luković, Vojić, Obradović, Vintić i Pirnić. Trener OFK Vršca, Zoran Kostić, na teren je izveo sledeći sastav. Na golu, sa broje 99, Nemanja Andrijević, broj 5, Milovan Petrić, 8, Marko Zočević, 9, Miloš Milivojević, 10, Vukašin Paunović, 18, kapitan tima, Aleksandar Lazevski, 21, Daniel Stojković, 24, Đorđe Govinić, 29, Astap Šerif Tiju, 32, Milan Tomić, 90, Uroš Miladinović. Na klupi za rezervne igrače su Filip Milović, Bojan Blagojević, Vlada Blagojević, Uroš Čejić, Nikola Stasić, Vlada Pala, Uroš Kilibarda, Matija Stašević, Darko Terzić i Vukar Stojanović. Glavni sudija današnje utakmice je Stefan Filipović iz Jagodine. Njegovi pomoćnici su Ivan Blagojević iz Paraćina i Nemanja Todorović iz Jagodine. Četvrti sudija je Saša Pojavistovina iz Jagodine. Delegat utakmice je Srđan Zavišin iz Papara, a kontrolor Zoran Šikvić iz Beograda. Zdravi. Thank you.
stanje. Oh!
Thank you.
Okay.
Thank you.
Merde.
Krasić, za meni je sigurno interesantna Ivana Tomić. Thank you.
Pogodi, Srpske, pogodi, Srpske! Hajde, hajde, hajde! Thank you.
Yeah.
ga igri, bre, to, hajde, pa, hajde! Thank you.
vedere anche tutte le tue Thank you.
Malaj ga. Thank you.
bravo, bravo. Thank you.
Kraj utakmice treće kola Motor Zvezda Velike Srbije, opušten vršac Smederevo 1-1. Strelac za goste bio je Panić u trećem minutu, za opušten vršac Kilibarda u 70. Poštovi gledalci, hvala vam što ste bili u uslugu na Evropu Naravno, potečenje na sutra u okviru drugog kola Kadeta Lige Srbije, opet vršen od 12 časova, dočekuje Jagodinu na pomoćnu terenu na Kostarje. Thank you.